Nije bilo lako da vredna donacija iz bolnice časnih sestara u Lincu stigne do Šapca i pored brojnih poteškoća, 40 kreveta smešteno je u Šabačku opštu bolnicu. U buduće će pacijenti u jedinicama intenzivne i poluintenzivne nege imati bolji komfor i kvalitetniju zdravstvenu uslugu. Iako su stari 2 godine, reč je o savremenoj tehnologiji koju do sada opšta bolnica nije imala. Najzaslužniji za realizaciju ove donacije je protojerej Dragan Mićić iz Linca. Zahvalnicu u njegovo ime primila je Milica Ranković. Prota Dragan Mićić, jedan veliki čovek, jedan veliki humanista koji je i u prethodnom periodu veoma često pomagao kako našoj bolnici, tako i pojedinim ustanovama i pojedinim institucijama kad god je imao priliku za to, a mogu slobodno da kažem da će oni u budućem periodu pomagati kako na teritoriji Šapca, tako i izvan teritorije Šapca svima kome bude bilo potrebno i koliko on bude bio u mogućnosti. Eliksir i fondacija Humano srce. Nijedna donacija ne bi bila moguća bez humanih ljudi i njihovih dobrih dela. Svoj doprinos i ovaj put dala je Ruža Popović, istakavši da će uvek pomagati zdravstvenu ustanovu u kojoj je provela radni vek. Kompanija Eliksir, vlasništvo mog sina, i fondacija Humano srce su učestvali u delu prevoženja kreveta iz Austrije do Šapca, smešta je u magacinski prostor do carinjenja i nakon toga doveženi su kreveti do bolnice i smešteni su na pravo mesto. U proteklom periodu Šabačkoj opštoj bolnici dodeljeno je oko 350.000 evra, što putem donacija ili sredstava koje je dodelilo Ministarstvo zdravlja. Nova sterilizacija trenutno se montira, zatim deo sistema, takozvani baterijski sistem za operacionu salu u službi ortopedije. Kupili smo jedan nov ultrazvučni aparat, u planu je da se kupi još jedan, kažem, mikroskop za službu patologije, u planu da se kupi. Idemo na kupovinu, odnosno inicijativu, jednu krećemo za laparoskopski stub i da Šabačka bolnica sutra bude centar endoskopske hirurgije. Masa stvari je, kažem, urađena, nije ovo sve što je pomenuto, ali, kažem, izuzetna cifra, 350.000 nije malo, intenzivno radimo, onako prilično smo agilni i mislim da za prvih 6 meseci, onako 6,5 meseci, masa stvari je urađena. Ne samo u vidu opreme, organizacije, već i u vidu novih procedura, zapošljavanja i, naravno, projekata. Jedan od najvažnijih je svakako projekat sanacije i rekonstrukcije, koji podrazumeva izgradnju 4000 novih kvadratnih metara i rekonstrukciju stare hirurgije. Najavljeno je da će u Šapcu uskoro biti urađena prva laparoskopska operacija debelog creva, kao i da će pored ranije zaposlenih 50 lekara i tehničara do kraja godine posao na određeno ili neodređeno dobiti još 20 osoba.